od juče ponovo su počeli specijalistički pregledi u okviru kliničkog centra Crne Gore. Upravo se nalazimo i na poliklinici kliničkog centra. Sa nama ovoga jutra, odnosno naš sagovornik je dr. Sreten Kavarić, direktor interne klinike. Saznaćemo ko su zapravo prioritetni pacijenti pri zakazivanju, odnosno pri pregledima, ali i kako da se ophodimo u ovoj trenutnoj situaciji. Prije svega želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i gledaocima televizije Vijesti. Kako će funkcionisati, evo, od juče je sve počelo, ovdje se čini da nema velike gužve, kako sve funkcioniše ovoga jutra? Da, dobro ste primijetili, nema velike gužve iz dva razloga. Izgleda da objava u sredstvima informisanja nije bila dovoljna i o ovome treba i narednih dana vjerovatno govoriti građanima. Mi smo zbog epidemiološke situacije prekinuli sa radom od 18. marta sa radom vezanim za zakazane pacijente prema platformi Ministarstva zdravlja i tada kada smo prekinuli sa radom dali smo obećanje da ćemo sve one koji ne budu pregledani u vrijeme trajanja epidemije za koju nismo znali koliko će da traje, da ćemo sve te pacijente po završetku epidemije naći načina da primimo i da oni ostvare svoje pravo na pregled kod specijaliste i uži specijaliste u kliničkom centru Crne Gore. Menadžment kliničkog centra na čelu sa direktorom Jertom Erakovićem je još prije desetak dana, kad nam je bilo jasno da će situacija ići u povoljnom smislu, u smislu epidemiološke situacije, predložio da se direktori organizacionih jedinica angažuju i da iskoriste sve potencijale i da stvore plan nadoknade pregleda onih kojima su pregledi otkazani. Na koji način? Sestre koje rade sa nama, kojima ovog puta i ovom prilikom čestitan dan sestrinstva, su uzeli spiskove od pacijenata koji su bili otkazani i pozivaju ih u termine koje smo odredili kao vanredne ambulante prije podne i poslije podne. Da li će to biti nove ambulante prije podne, da li će to biti smjenski rad, da li će biti dopunski rad, bit će rade i subotom i nedjeljom, dobro je da to građani znaju. Sestre pozivaju pojedinačno i prema datim terminima popunjavaju termine, odnosno daju termine obavještavajući ih istovremeno kada su termini, kad bi mogli i kad treba da dođu da ostvare svoje pravo na pregled. Sad, da vas pitam, da li neki pacijenti u odnosu na ove druge imaju prioritete? Da li su to, recimo, pacijenti koji imaju problema s srcem, endokrinološki pacijenti? Dakle, ko ima prioritet u ovoj situaciji? Dakle, suština ovog obraćanja i jeste da se napomene ono što smo zapostavili da uradimo, to je da zakazani termini, zakazane ambulante od juče treba da funkcionišu uredno, da ne kažem normalno. Dakle, pozivamo sve one koji imaju uredno zakazane preglede da se odazovu na preglede. U okviru tih naših ambulanti postoje dijelovi ambulanti, odnosno vremenski termini, kada oni kojima postoji potreba za hitnim pregledom to mogu da ostvare. Postoje slobodni termini i u tim redovno zakazanim ambulantama, a ovi pacijenti koji će biti naknadno pozvani ni na koji način ne mogu dovesti u pitanje termine i vrijeme kada su zakazani, redovno zakazani pacijenti, još prije nego što je epidemiološka situacija uslovila prekid rada. Kada su svi ti pregledi uredno zakazani, oni su dobili svoje upute za određene specijalističke preglede, da li ti uputi važe i sada ili moraju ponovo ići kod svog izabranog ljekara kako bi uzeli novi da bi došli ponovo na specijalistički pregled? Ta dilema ne postoji zbog činjenice da novo otvorene ambulante nisu otvorene prema izabranim ljekarima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i one će služiti u narednih dva mjeseca samo onoliko koliko je neophodno da se svi oni koji su bili sa otkazanim terminima pozovu i istog momenta im se zakaže, jer podrazumijeva se da su bili zakazani tako što su imali su upute za te periode. Ono što će biti jedini problem, informatički nećemo moći te pacijente vjerovatno da zakazujemo za kontrolne preglede, ali je u ovom momentu jako bitno da oni ostvare taj kontrolni pregled, a za zakazivanje kontrola
bit će moguće samo za redovno zakazane pacijente za sada. Kada su u pitanju pacijenti sa hroničnim bolestima, znate li otprilike koliko njih je čekalo na specijalistički pregled? Šta je sa endokrinološkim pacijentima, kardiološkim? Da li imate taj podatak? Precizne podatke o tome nemamo. Vidjeli ste i znali ste preko medija da je postojao call center koji je oko 2000 ljudi uspjelo da dobije povratnu uslugu, odnosno informaciju ili konsultaciju od strane užih specijalista kliničkog centra ili specijalista koji su bili angažovani za one oblasti zbog kojih je call center otvoren. Taj call center je juče zatvoren zbog činjenice da počinjemo sa redovnim radom. I ono što želim da obavijestim javnost jeste da se mi u kliničkom centru pripremamo da taj call center, taj broj pripremimo u nekom brzom vremenskom periodu, da u saradnji sa ljekarima, odnosno udruženjem domova zdravlja i sa direktorima opštih bolnica u Crnoj Gori pokušamo da napravimo call center samo za izabrane doktore ili za doktore na sekundarnom nivou kojima je potrebna konsultacija nekog od užih specijalista u kliničkom centru Crne Gore. Ne dakle za građane, nego za ljekare kojima bi ta vrsta konsultacije, kakva već postoji u zemljama Evropske zajednice, mogla da posluži za optimalnije liječenje pacijenata, za preciznije određivanje dijagnostičkih procedura, eventualno korekcije terapijskih modaliteta, i na taj način bi se smanjilo, da kažem, šetanje pacijenata od izabranih ljekara ili možda od specijalista iz opštih bolnica prema kliničkom centru, uz vjerovatno još bolju pripremu za pojedine dijagnostičke procedure ili eventualno za kontrolne preglede bez bespotrebnih određivanja laboratorijskih i ostalih dijagnostičkih procedura. U ovoj situaciji šta svaki pacijent mora znati, koja su to pravila koja moramo poštovati, kako sad izgleda jedan specijalistički pregled? Vi ste vidjeli da se poštuju mjere koje su epidemiolozi i nacionalno koordinacijono tijelo ostavili za naredni period, to je nošenje zaštitnih maski, držanje propisne fizičke distance i pozivanje pacijenata na ulazu od strane osoblja zaduženog za kontrolu temperature i za provjeru vremena poziva pred specijalističke ambulante da se ne bi stvarale gužve. Tu ćemo morati još malo da poradimo u toj boljoj komunikaciji između sestara koje rade na šalterima i osoblja koje se bavi selekcijom, odnosno pacijentima koji čekaju da ostvare svoju uslugu. Dakle, kratko za kraj, ne trebaju nam novi uputi, kontaktirat će nas dežurne sestre, jesam li vas dobro? Tako je, još jednom poruka za građane. Oni koji su pozvani da dođu u vanredno određene termine, vanredno određene ambulante, neka se ne zbune, to će biti u poslijepodnevnim satima. Neke klinike će raditi smjenski rad, znači do 22 sata uveče. Neke klinike će, kao što je recimo klinika za interne bolesti za određene oblasti, radit će jako puno ambulanti subotom i nedjeljom u namjeri da ljude koji su trebali da budu pregledani, koji su izgubili svoje termine, nakon poziva budu upisani i molimo ih da u zakazane termine dođu, da ne bi ovaj trud bio devalviran. Hvala najljepše na izvojenom vremenu. Hvala i vam. Poštovani gledalci, dakle, čuli ste sve korisne informacije koje su vezane za specijalističke preglede. Ono što je jako bitno da znate, dakle, bit ćete pozvani, važi stari uput, čuli ste da će i radno vrijeme biti produženo, tako da nemojte se začuditi ako vas zovnu i u malo kasnijim večernjim satima.